Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ana Nikčević. Ovo su vijesti dana. U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila na domak mjesta Đapanov grob u Bilom polju povrijeđene su 4 osobe. Prema nezvaničnim saznanjima zadobili su teške tjelesne povrede i van životne opasnosti su. Ronioci ni danas nisu uspjeli da pronađu tijela nastradalih Darka Vujoševića i Ratka Kumurovića. Potraga će, kako su nam kazali iz regionalnog ronilačkog centra, biti nastavljena i sjutra. Kombinujemo, organizujemo da što veći teren pređemo, pokušavamo sve. Nakon sječe čempresa u Baru bilo je pokušaja da se izmanipuliše javnost te da se predstavi da je to zemljište u vlasništvu opštine Bar, kaže za Novu M prvi čovjek Bara Dušan Rajčević. Zemljištem, kako objašnjava, raspolaže Ministarstvo prosvjete, a odluku u vezi sa tim donijela je Skupština opštine Bar. Ja sam rekao da su nadležnosti predsjednik opštine u ovom konkretnom slučaju limitirane i da predsjednik opštine uopšte nije nadležan za odlučivanje po ovoj predmetnoj inicijativi. Dokument o davanju aerodroma u Podgorici i Tivtu u zakup ni ove sedmice nije bio na dnevnom redu sjednice vlade. Iz Ministarstva saobraćaja poručuju da je preostalo da se definišu još neki tehnički detalji. Provjerili smo i kako analitičari gledaju na postojeću verziju tog dokumenta. Mislim da je aerodrom jedna ogromna ekonomska šansa za Crnu Goru i da zaista treba učiniti sve da svaki novi putnik istovremeno znači i novi izvoz Crne Gore. Da su i primorski gradovi tokom zimskih mjeseci itekako posjećeni, potvrđuju turistički poslanici u razgovoru za Novu M. U januaru, kako kaže predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja i suvlasnik hotela Splendid, Žarko Radulović, posjeta je bila 4% veća nego u istom prošlogodišnjem periodu. Znači, trend je uzlazni, najave su veoma dobre, mnogo interesovanja. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Krajem dana jače na oblačenje, a tokom noći ponegdje kiša do 15 stepeni. U saobraćajnoj nezgodi koja se oko 14 sati dogodila na domak mjesta Đapanov grob u Bilom polju, povrijeđene su 4 osobe. Povrijeđeni su vozač automobila marke Renault Clio Bilopoljac BK i troje njegovih saputnika. Kako je kodeksu potvrđeno, u urgentnom bloku Bilopoljske opšte bolnice 4 lica su u fazi obrade i trenutno im se ukazuje ljekarska pomoć. Prema nezvaničnim saznanjima zadobili su teške tjelesne povrede i van životne opasnosti su. Ronioci ni danas nisu uspjeli da pronađu tijela nastradalih Darka Vujoševića i Ratka Kumburovića. Potraga će, kako su nam kazali iz regionalnog ronilačkog centra, biti nastavljena i sjutra. Već šesti dan tim od 9 ronilaca pretražuje teren u nadi da će naći tijela Darka Vujoševića i Ratka Kumburovića. Ronioci regionalnog centra Danilo Mijajlović i Milan Radović, koje smo zatekli u trenutku kada su izašli iz vode, kazali su nam da tijela nastradalih ni danas nisu pronašli. Šestog dana pretrage, također dosta slaba vidljivost, možda je bolja nego prethodnih dana, ali to je svega 1 do 1,5 metra u daljini. Voda je nešto slabija u smislu riječnog toka po dnu, znači slabije nas nosi nego što je prethodnih dana, možemo bolje vidjeti. 3 ili 4 tima ronilaca iz dana u dan pretražuju teren. Kombinujemo, organizujemo da što veći teren pređemo, pokušavamo sve, do 2-2,5 sata je autonomija neka koliko ostajemo pod vodom i zbog hipotermije i zbog vazduha koji imamo u bocama, ali evo, nažalost, ni do sada nemamo rezultata. Pretraga će, kako nam je kazao, biti nastavljena i sjutra. Sjutra će se također pretraživati, evo kako se iz dana u dan pravimo različite planove, radimo ponekad kružnu pretragu, nekad, jer imamo puno iskustva u ovim vodama, tako da znamo uglavnom kakvi su ti tereni i u odnosu na to pravimo planove i pretraga se nastavlja. Podsjetimo, nesreća se dogodila 3. februara kada se čamac sa 9 osoba prevrnuo u Skadarsko jezero. Tom prilikom 4 osobe su izgubile život. Nakon sječe čempresa u Baru bilo je pokušaja da se prezentacijom činjenica izmanipuliše javnost te da se predstavi da je to zemljište u vlasništvu opštine Bar, kaže u intervju za Novu M prvi čovjek Bara Dušan Rajčević. On je kazao da u opštini najveće benefite vide u turizmu i poljoprivredi, a da se kruzing turizam iz godine u godinu sve više razvija.
U Baru je tokom januara u dvorištu gimnazije Niko Rolović posjećeno preko 80 čempresa, razlog je gradnja novog vrtića. Iako je na meti bila opština, zemljištem, kako objašnjava prvi čovjek Bara Dušan Rejčević, raspolaže Ministarstvo prosvjete, a odluku u vezi sa tim donijela je Skupština opštine Bar, koja okuplja predstavnike svih građana, a da predsjednik opštine upravo je izvršni organ koji sprovodi sve one odluke koje zakonodavni organ donosi. Bilo je pokušaja da se utiče i na predsjednik opština da promijeni zakonite odluke koje donosi lokalni parlament. Međutim, ja sam rekao da su nadležnosti predsjednik opštine u ovom konkretnom slučaju limitirane i da predsjednik opštine uopšte nije nadležan za odlučivanje po ovoj predmetnoj inicijativi. Tokom nedavne posjete predsjednika Crne Gore Mila Đukanović u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, investitori te zemlje zainteresovani su za kupovinu Luke Bar. Šta bi to značilo za grad pod Rumijom i kako gledate na taj potez? Također smo svjesni činjenice da potencijali Luke Bar nisu iskorišteni na pravi način, da smo svjedoci također da u prethodnim godinama određeni tereti zaobilaze Luku Bar i posebno me raduje činjenica da su investitori iz Emirata pokazali interesovanje, prepoznali potencijal u Luci Bar i mislim da je evidentna i njihova spremnost da kroz jedan partnerski odnos zaista ponude jednu potpuno drugačiju dimenziju i definiciju Luke Bar kao pomorske kapije Crne Gore i opštine Bar. Procjene su da će Bar tokom ove godine posjetiti skoro 30 kruzera. Šta bi to značilo za turističku ponudu Bara i da li znate koliko bi to moglo turista da bude? Očekujemo da će broj turista koji će posjetiti opštinu Bar u narednoj godini sa kruzing brodova biti blizu 30.000. Značajan je napredak u tom dijelu ponude, međutim, svjesni smo činjenice da to mora ići mnogo bolje, mnogo brže, zato što su turisti sa kruzera upravo oni koji i najbolje prenose poruku o turističkoj destinaciji i upravo su i oni ti koji se i vraćaju određenoj turističkoj destinaciji. Rajčević ističe da najveće benefite vide u turizmu i poljoprivredi. Gdje su poljoprivredni proizvodi, odnosno svi oni proizvodi naših domaćinstava, nešto što se može naći na trpezi svih onih ekskluzivnih hotela koji su ili izgrađeni ili planiraju da budu izgrađeni na lokalitetima svih turističkih mjesta na teritoriji Barske opštine. Opština će u narednom periodu u saradnji sa regionalnim vodovodom raditi i na rješavanju vodosnabdijevanja bezvodnih područja kao što su Dobre vode, Veliki pijesak i Utjeha. U narednim minutima ekonomske teme. Dokument o davanju aerodroma u Podgorici i Tivtu u zakup ni ove sedmice nije bio na dnevnom redu sjednice vlade. Iz Ministarstva saobraćaja poručuju da je preostalo da se definišu još neki tehnički detalji. Provjerili smo i kako analitičari gledaju na postojeću verziju tog dokumenta. Koncesioni akt o valorizaciji crnogorskih aerodroma narednog četvrtka trebalo bi da se nađe na sjednici vlade. Iz Ministarstva saobraćaja za Novu M kažu da je dokument završen te da se radi na nekim tehničkim stvarima. U pitanju je ozbiljan dokument koji zahtijeva pažljivo čitanje, razmatranje i donošenje odluke. Samo su ostale manje konsultacije oko nekih detalja. Nema ni jedne suštinske prepreke, niti razloga za odlaganje, osim nekih tehničkih detalja i konsultacija. Ekonomski analitičar Predrag Drecun smatra da se radi o ozbiljnom dokumentu, pa je i očekivano da se sve stavke do detalja izanaliziraju. Mislim da je aerodrom jedna ogromna ekonomska šansa za Crnu Goru i da zaista treba učiniti sve da svaki novi putnik istovremeno znači i novi izvoz Crne Gore. Što više orijentacije ka prevozu putnika koji dolaze u Crnu Goru, što se nađe bolji operator koji zna to da radi, privući će više turista, više poslovnih ljudi i to je sigurno za Crnu Goru jedna ogromna šansa. Kako je definisano koncesionim aktom, od budućeg koncesionara očekuje se jednokratna avansna uplata od najmanje 100 miliona eura.
To, smatra Drecun, i nije dobro rješenje. Mislim da je vlada s tim adutom pokušala malo da pridobije javnost, ali to nije dobar potez. Bolje je da kontinuirano ima prihoda od toga. Ukupne očekivane investicije tokom trajanja koncesija za oba aerodroma iznose oko 200 miliona eura, s tim što se očekuje da najmanje 80 miliona investicija bude realizovano u prve tri godine. Uz finansijsku podršku investiciono-razvojnog fonda, preduzeće Loksir Plus iz Berana danas je jedno od lidera na crnogorskom tržištu kada je posrijedi ugradnja stolarije. Proizvodi napravljeni u ovom preduzeću, osim u Crnoj Gori, završavaju i na međunarodnom tržištu. Loksir Plus iz Berana jedna je od mnogobrojnih kompanija sa sjevera zemlje koja je dobila finansijsku podršku investiciono-razvojnog fonda. Preduzeće se bavi ugradnjom stolarija, a sa biznisom su počeli 1998. godine. Bila je to tada zanatska radionica koja se bavila samo proizvodnjom aluminijuma. Posle iz godine u godinu smo se širili. Počeli smo da radimo PVC, pa onda smo počeli sa staklom da radimo aluminijumske PVC fasade i onda smo krenuli, da kažem, u jednu malo veću priču, ozbiljniju priču sa malim brojem radnika. Iz godine u godinu smo se uvećavali, tako da smo danas tu gdje jesmo. A danas uz finansijsku podršku investiciono-razvojnog fonda, ova kompanija jedan je od lidera na crnogorskom tržištu. Godinama sarađujemo sa investiciono-razvojnim fondom, ta saradnja se nastavila i danas, tako da smo i danas korisnici investiciono-razvojnog fonda koji nas prati, da kažem, bez njih sva ova priča ne bi ni bila tu gdje jeste. Prezadovoljni smo, znači mogli bi te kamate da budu malo i niže, ali šta ćemo, šta je tu je sad, za sad je to odlično. Kamatna stopa po kojoj smo mi uzeli kredit je 3,5%. Sa širenjem biznisa i broj radnika se povećavao, a proizvodi napravljeni u toj kompaniji završavaju i van granica Crne Gore. Naši proizvodi, da kažem, sada idu i van granica Crne Gore, Luksemburg, Njemačka, sad trenutno radimo nešto i za italijansko tržište, tako da kažem, firma se razvija i ide ka jednom dosta dobrom putu. Popović napominje da su uslovi kod IRF-a mnogo povoljniji nego kod komercijalnih banaka, a i procedura je dosta jednostavna. S obzirom da banke su malo, da kažem, skuplje i tako da s IRF-om je mnogo povoljnije i bolje raditi. Svakome preporučujem ko planira da se bavi nekim biznisom da normalno prvo kontaktira IRF. Ukoliko može sa njima napraviti dogovor, to bi bilo odlično za neki početak, za, što bi rekli, jeftine pare. U ovoj kompaniji već planiraju i širenje biznisa. Ukoliko novca bude falilo, podršku će opet tražiti od investiciono-razvojnog fonda. Crna Gora predvodi evropske integracije Zapadnog Balkana koje predstavljaju najbolji garant stabilnosti i razvoja, kazao je predsjednik Skupštine Ivan Bravović u Njujorku tokom susreta sa predsjednicom Generalne Skupštine Ujedinjenih nacija Mariom Espinozom. Bravović je prenio spremnost naše države da konstruktivno i aktivno doprinosi realizaciji prioriteta Ujedinjenih nacija, ističući značaj saradnje sa UN sistemom u cilju ispunjavanja međunarodnih obaveza, zaštite i promocije ljudskih prava, kao i ostvarivanju ciljeva održivog razvoja. Espinoza istakla značaj uloge nacionalnih parlamenata u implementaciji UN politika i naglasila da UN visoko cijene ulogu Crne Gore koja svojom dobrosusjedskom politikom predstavlja primjer drugima. Sa međunarodne scene izdvajamo na protestima žutih prsluka koji se 13. vikend za redom održavaju u Parizu. Došlo je do sukoba demonstranata i policije, a jedan od okupljenih je zadobio teške tjelesne povrede tokom detonacije nepoznate eksplozivne naprave. Predsjednik SAD-a Donald Trump objavio je da će samit sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom biti održan u Hanoju, glavnom gradu Vijetnama, 27. i 28. februara. Lider venecuelanske opozicije Juan Guaido rekao je da je spreman da odobri američku vojnu intervenciju. Jednom od demonstranata pokreta žuti prsluci danas je u Parizu raznijeta ruka granatom, javljaju svjetski mediji. Incident se dogodio u blizini Nacionalne skupštine u Parizu, odakle su se demonstranti uputili prema Eiffelovom tornju. Tada je došlo do sukoba policije i žutih prsluga i nije sasvim jasno kako je do nesreće došlo. Prema jednoj verziji, povrijeđeni muškarac sam je u ruke uzeo granatu koja je potom eksplodirala, dok drugi tvrde da je policija ta koja bacila granatu. Prema nepotvrđenim informacijama, povrijeđeni je fotograf. Aktivisti žutih prsluka koji su od novembra izveli stotine hiljada ljudi na ulice, sada pokušavaju da se politički organizuju, ali u pokretu ne vlada jedinstvo i nemaju lidera.
Predsjednik SAD-a Donald Trump objavio na Twitteru da će njegov samit sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom biti održan u Hanoju, u glavnom gradu Vijetnama, 27. i 28. februara. Zemljodomaćini datum drugog sastanka dva lidera su već bili poznati, ali ne i tačna lokacija. Predstavnici dvije zemlje su dogovorili još jedan susret prije početka samita. Sjeverna Koreja pod upravom Kim Jong-una postaće velika ekonomska sila, ocijenio je Trump u drugom tvitu. Prema njegovim riječima, neke bi to mogli zanaditi, ali ne i njega, jer je upoznao Kima i potpuno je svjestan zašto je on sve sposoban. Lider venecuelanske opozicije Juan Guaido spreman je da odobri američku vojnu intervenciju. On je istakao da bi to uradio kako bi predsjednik Nicolas Maduro bio otiran sa vlasti, a humanitarna kriza u zemlji okončana. Predsjednik venecuelanskog parlamenta, koji se nedavno na mitingu proglasio za predsjednika države, na pitanje novinara da li mu se ruka trese pred mogućnošću da odobri američku vojnu intervenciju, izjavio da će učiniti sve što je neophodno da bi spasao ljudske živote. Učinit ću sve što je moguće. Očigledno je da je riječ o kontroverznom pitanju, ali učinit ću ono što je potrebno uz poštovanje našeg suvereniteta i mojih ovlašćenja. Najmanje 13 osoba je poginulo tokom policijske operacije u siromašnoj četvrti Rio de Janeira. Vojna policija saopštila da su njeni pripadnici pogodili 12 kriminalaca u favelama u blizini centra grada. Tokom policijske operacije zaplinjena je određena količina oružja. Brazilski predsjednik Jair Bolsonaro, koji je ranije govorio da je jedino dobar kriminalac mrtav kriminalac, proglasio rat kriminalu u zemlji koja ima visoku stopu ubistva. Tokom 2017. zabilježeno je 64.000 ubistava. Ponovo domaće teme. Da su i primorski gradovi tokom zimskih mjeseci itekako posjećeni, potvrđuju turistički poslanici u razgovoru za Novu M. U mjesecu za nama, kako kaže predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja i suvlasnik hotela Splendid Žarko Radulović, posjeta je bila 4% veća nego u istom prošlogodišnjem periodu. Posjetom u zimskim mjesecima zadovoljni su i u Tivtu i Baru. Primorski gradovi su i ove godine u zimsku sezonu ušli sa optimističnim očekivanjima, a da su očekivanja ispunjena potvrđuje sve veći broj ljudi koji su svoje novogodišnje želje poželjeli baš na našoj obali. Januar mjesec 2019. i to je možda dobar uvod u 2019. Bolje je neki 4,5% nego januar prošle godine, koji je bio najbolji u istoriji. Znači, trend je uzlazni, najave su veoma dobre, mnogo interesovanja, opcija koje još nisu potvrđene, tako da 2019. bi trebala po svim parametrima, ako ne bude nekih globalnih poremećaja, globalnih, da bude bolje nego 2018. Januar mjesec je i za barsku turističku privredu bio i tekako berićetan. Posjet kada je u pitanju nova godina, zaista smo zadovoljni i tokom januara smo zaista imali dosta dešavanja u gradu, tako da je novogodišnji happening zaista bio uspješan. Očekivanja jesu opravdana, ali da neće biti lako osmisliti bolji projekat za narednu godinu, kazali su nam iz turističke organizacije Tivta. Smatram da neće biti lagan zadatak da se jednostavno poslože opet sve kockice i vremenski uslovi i kvalitet sadržaja. Sigurno da neće biti lako osmisliti nešto zanimljivo i za sljedeću godinu, ali eto, cijela godina je pred nama da se potrudimo i da damo maksimum na što se tiče i sljedećih praznika. Snažno povezivanje turističkih potencijala sjevera i juga daju mogućnost Crnoj Gori da oformi raznovrsnu zimsku turističku ponudu kako na planinama, tako i na moru, a kako je kazao Radulović, gostiju ima iz cijelog svijeta. Ako ćemo da zapadnu Europu uzmemo kao jednu destinaciju, ona je u uzlaznoj putanji i drastično raste. Međutim, Kina se pojavila, sad će Kina da stigne vrlo brzo u Europu i da prestigne. Imamo region. Region pokazuje veliki interes za Crnu Goru i to je jako dobro. Ne samo za Primorje, nego evo, za Žabljak, Dubrovčani glavni gosti, u Kolašini glavni gosti i Albanci. Kad se napravi autoput, kad se napravi sve to što treba na Bilasicu da se uradi, će cijele Evrope gosti. Znači, bukvalno nama je tržište cijeli svijet. Kada je u pitanju predstojeća ljetnja turistička sezona, Radulović podsjeća da će početi krajem marta, a trajati do polovine novembra, te da su pripreme u toku. Na redu je sport, sa nama u studiju je kolega Uroš Radulović. Uroše, čime započinjemo sportski blok? Ana, prvo ćemo o košarci koja počinje za nekih pola sata.
Još jedan težak ispit za Mornar, koji u 19. kolu ABA lige od 19 sati igra protiv Crvene zvezde. Barani znaju da će protiv lidera biti teško, ali uz dobar pristup u Topolici je sve moguće. Poslije šampiona vrijeme je da se Barani odmjere i sa liderom ABA lige. Košarkaši Mornara u prošlom kolu nisu imali rješenja za budućnost, a sada im dolazi Crvena zvezda, koja poslije 18 odigranih mečeva u regionalnom takmičenju ima samo jedan poraz. Izabranici Mihaila Pavićevića svjesni su da je beogradski tim favorit, ali uz veliku želju i podršku sa tribina Topolice, Mornar može do pobjede, koja bi praktično značila i opstanak u ABA ligi. Sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica i izuzetno zahtevna, gde ako mislimo da ugrabimo neku šansu, moramo da budemo koncentrisani svih 40 minuta. Barani su do sada 8 puta igrali protiv crveno-bijelih, a jedinu pobjedu ostvarili su 25. marta prošle godine u revanš meču polufinala ABA lige, kada je u Topolici bilo 88-84. Sigurno se nadam da će biti hala puna i da će biti jedan ambijent lep za igru i sigurno jedna dobra utakmica. Crvena zvezda u prvom susretu ove sezone slavila 104-71. Momci Milana Tomića su međuvremeno obezbijedili lidersku poziciju pred play-off, a trener ekipe sa malog Kalemegdana između ostalog je rekao da njegove izabranike čeka izuzetno neugodan rival. 4 kola prije kraja Baran imaju 7 trijumfa, 2 više od posljednje plasirane Olimpije. Crnogorska vaterpolo reprezentacija nalazi se u drugom šeširu za predstojeći žrijeb svjetskog prvenstva. Pored Ajkula, tu su još Hrvatska, Španija i Brazil. U prvom šeširu su Srbija, Australija, Mađarska i Njemačka, treći čine Grčka, Italija, Sjedinjene Američke Države i Novi Zeland, a u posljednjem, četvrtom, nalaze se reprezentacije Južne Afrike, Kazahstana, Japana i Južne Koreje. Žrijeb će se održati tokom finalnog turnira Evropskog dijela svjetske lige, koji je na programu od 5. do 7. aprila. Domaćin svjetskog prvenstva Južna Koreja, titulu brani Hrvatska, osvojenu 2017. godine u Budimpešti. I dalje vaterpolo. Velika pobjeda za Jadran. Novljani su sinoć u 13. kolu regionalne A1 lige pobjedili Mladost 13-10. Momci Vladimira Gojkovića nanijeli su Zagrebčanima prvi poraz u sezoni i revanširali se za prvi međusobni duel u kojem su Žabci slavili 20-15. U ekipi Jadrana najefikasniji bili su Radović, Popadić i Javerka sa po 3 gola, a kod gostiju Ćuk i Radu također sa po 3 pogotka. Crnogorski šampion trenutno je na drugom mjestu sa 10 pobjeda, a večeras o 19 sati naš drugi predstavnik u A1 ligi, tim Primorca, gostuje Partizanu. Prelazimo na ostale teme iz svijeta sporta. Kjetil Jansurd je novi svjetski šampion. On je u spustu u Švedskom moreu bio brži od legendarnog Aksela Lunda Svindala. Pogledajmo i ostale informacije. Po izuzetno teškim vremenskim uslovima gledali smo norvešku žurku. Dominik Paris osvojio je prvo najsjajnije odličje na svjetskom prvenstvu u Oreu, a danas je na spustu do zlata stigao Kjetil Jansurd. Zbog slabe vidljivosti prouzrokovane snježnim padavinama morali su da radi reflektori, ali to nije smetalo 33-godišnjem momku iz Stavangera, koji je imao najbolje vrijeme, minut 19 sekundi i 98 stotinki. Svoju posljednju trku vozio je Aksel Lund Svindal i bio tako blizu najvisočijeg postolja, obzirom da je kasnio samo 0,02 dijela sekunde za svojim zemljakom. Bronza je pripala Austrijancu Vincentu Krichmayeru, koji je za 33 stotinke bio sporiji od Jansurda. Jansurd je nakon 2 srebra na svjetskim šampionatima u kombinaciji Super G stigao do prve zlatne medalje i sa 33 godine i 165 dana postao najstariji prvak planete u spustu. Za Svindala na kraju bogate karijere srebro, ali možda i nije previše žalio za zlatom, obzirom da ima takvih 5 medalja sa planetarnih smotri, te 2 zlata sa olimpijskih igara, 2 velika kristalna globusa i 9 malih. Pažnja, ovo su samo zlatne medalje, a bilo je i manje sjajnih odličija praktično sa svih takmičenja. Prvenstvo svijeta nastavlja se sutra, na programu je spust u ženskoj konkurenciji.
Manchester City je do 18 sati u subotu bio na prvom mjestu Premier Lige, ali lidersku poziciju ponovo je vratio Liverpool. Reci su pobijedili Bournemouth 3-0 i imaju 3 boda više od aktualnog šampiona, koji će sutra od 17 sati odmjeriti snage sa Chelsea-em. Tim Jürgena Kloppa nakon 2 remija vratio se na pobjednički kolosijek. Mrežu Bournemoutha načuje Mane u 24. minutu, a 10 minuta kasnije pogodio je Wijnaldum, da bi konačnih 3-0 postavio Salah. Denveru nekad nije dovoljan i fenomenalni Nikola Jokić. Nagetsi su se po treći put za redom spotakli, a sada su izgubili od Filadelfije 117-110. Pomenuti srpski košarkaš imao je triple-double od 27 poena, 10 skokova i isto toliko asistencija, dok se u redovima Sixersa izdvojio JJ Redick sa 34 koša, odnosno 6 trojki i 7 pokušaja. Adetokumbo i Baxi su bili prejaki za Maverikse. Milwaukee je savladao Dallas 122-107. Strašni Grk ubacio je 27 poena i uhvatio 17 lopti, dok je sa druge strane Luka Dončić imao 20 koševa, ali ne i pravu podršku saigrača. Sacramento juri play-off, a sada je stigla važna pobjeda nad Miami-em 102-96. Bogdan Bogdanović odigrao je odlično za Kings-e, postigao je 16 poena, pa saigrač i on sad imaju triumf i utakmicu manje u odnosu na Clippers-e, koji drže posljednje mjesto koje vodi u doigravanje. A u Splitu su vaterpolisti Crvene zvezde napadnuti od strane tamošnjih huligana. Među napadnutima bio i crnogorski golman Aleksandar Kralj, koji je čak skočio u more kako bi izbjegao incident. Sve se dogodilo na splitskoj rivi, a hrvatski mediji prenose kako je Kralj rekao da bi ga huligani ubili da nije skočio u more. Meč između splitskog Mornara i Crvene zvezde, koji je trebao da se igra večeras od 20 sati i 30 minuta, je odložen, a ekspedicija crveno-bijelih navodno je već krenula ka Beogradu. Toliko o sportu za večeras. Iznad većeg dijela Balkana 10. februara bit će pretežno sunčano i toplo vrijeme za ovo doba godine. U Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Ujutru na sjeveru po kotlinama moguća magla. Krajem dana jače na oblačenje, a tokom noći u južnim centralnim predjelima ponegdje kiša. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. U popodnevnim satima južni i jugoistočni u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha od minus 5 do 8, najviša dnevna od 5 do 14 stepeni. Podgorici promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom noći uslovi za kišu. Vjetar slab do umjeren i promjenjiv, tokom noći umjeren do pojačan južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 4, najviša dnevna oko 13 stepeni. U Crnoj Gori je jutros do 7 sati najviše snijega izmjereno na Žabljaku 71 cm, u Kolašinu 34, u Rožajama 14, na Cetinju 6, u Plavo izmjereno 3, a u Šavniku 1 cm snijega. Na skijalištu Javorovača utabanog snijega ima oko 70 cm, a na skijalištu Kolašin 1450 ima oko 60 cm snijega. Vijesti dana još jednom. U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila na domak mjesta Džapanov grob u Bilom Polju povrijeđene su 4 osobe. Prema nezvaničnim saznanjima zadobili su teške tjelesne povrede i van životne opasnosti su. Ronioci ni danas nisu uspjeli da pronađu tijela nastradalih Darka Vujoševića i Ratka Kumbulovića. Potraga će, kako su nam kazali iz regionalnog ronilačkog centra, biti nastavljena i s jutra. Kombinujemo, organizujemo da što veći teren pređemo, pokušavamo sve. Nakon sječe čempresa u Baru bilo je pokušaja da se izmanipuliše javnost te da se predstavi da je to zemljište u vlasništvu opštine Bar, kaže za Novu M prvi čovjek Bara Dušan Rajčević. Zemljištem, kako objašnjava, raspolaže Ministarstvo prosvjete, a odluku u vezi sa tim donijela je Skupština opštine Bar. Ja sam rekao da su nadležnosti predsjednik opštine u ovom konkretnom slučaju limitirane i da predsjednik opštine uopšte nije nadležan za odlučivanje po ovoj predmetnoj inicijativi.
Dokument o davanju aerodroma u Podgorici i Tivtu u zakup ni ove sedmice nije bio na dnevnom redu sjednice vlade. Iz ministarstva saobraćaja poručuju da je preostalo da se definišu još neki tehnički detalji. Provjerili smo i kako analitičari gledaju na postojeću verziju tog dokumenta. Mislim da je aerodrom jedna ogromna ekonomska šansa za Crnu Goru i da zaista treba učiniti sve da svaki novi putnik istovremeno znači i novi izvoz Crne Gore. Da su i primorski gradovi tokom zimskih mjeseci itekako posjećeni, potvrđuju turistički poslanici u razgovoru za Novu M. U januaru, kako kaže predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja i suvlasnik hotela Splendid, Žarko Radulović, posjeta je bila 4% veća nego u istom prošlogodišnjem periodu. Znači, trend je uzlazni, najave su veoma dobre, mnogo interesovanja. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Krajem dana jače na oblačenja, a tokom noći ponegdje kiša do 15 stepeni. Gledali ste Centralni dnevnik. U nastavku možete pogledati tursku seriju Anđeli i komediju Konak od Hilmije. Hvala na pažnji.